troše novac vezan za izbornu kampanju. Trenutno je vrlo teško ispratiti odakle dolazi taj novac i na koji način se troši, što omogućava veliki broj manipulacije i zloupotreba. Situacija u kojoj manje od 1/3 potvrđenih izbornih lista poštuje ove zakonske obaveze je zaista zabrinjavajuća. Što se tiče monitoringa medija u izvještajnom periodu, većina javnih emitera je donijela pravila o predstavljanju podnosilaca izbornih lista na osnovu obaveze propisane zakonom o izboru odbornika i poslanika. Agencija za elektronske medije je dobijala prigovore od strane predstavnika podnosilaca izbornih lista o postojanju dilema u vezi sa ostvarivanjem prava na besplatno emitovanje oglasa i najave svojih skupova, kao i prava na plaćene izborne oglase. Agencija za elektronske medije do sada dobila oko 70 prigovora na osnovu procedura koje propisuje Zakon o elektronskim medijima. U okviru agencije funkcioniše sektor za monitoring koji prati elektronske emisije na teritoriji Crne Gore, kako bi na osnovu njih agencija mogla, ukoliko je potrebno, da reaguje na emitovani sadržaj. U tom smislu, na Skupštinskom odboru za praćenje zakona o izboru odbornika i poslanika u dijelu koji se odnosi na medije, razmatrano je pitanje postupka agencije prema Atlas televiziji prilikom emitovanja videospota Demokratskog fronta, za čiji jedan dio agencija smatra da je uvrijedljiv. Ovdje dolazi do određene zakonske konfuzije iz razloga što nije jasno da li se odredbe komercijalnog marketinga u zakonu odnose i na politički marketing, tako da su ovakva tumačenja dovode zapravo do konfuzije u primjeni zakonskih normi za ovaj dio. Također, važno je istaći da agencija na osnovu Zakona o elektronskim medijima ima pravo da naloži emiteru da prekine zabranjeno emitovanje političkog oglasa, a da su emiteri na osnovu pravilnika o programskim standardima u elektronskim medijima odgovorni za sve objavljene sadržaje bez obzira na njihov izvor. I za sami kraj, želio bih da podsjetim na aktivnost CEMI-a vezanoj za poziv naših građana da se aktivno priključe u nadgledanje izbornog procesa i da vas obavijestim da je aplikacija na sajtu Centra za monitoring www.cemi.org.me aktivna do 5. oktobra. Mi već sad imamo odličan odziv građana i već preko 1000 prijavljenih građana za posmatranje izbora, ali eto, pozivam sve da iskoriste ovu šansu do 5. oktobra i prijave se.